Voćari polagano ubiru plodove svog rada. U toku je berba šljive, a potražnja čak premašuje ponudu. Sredinom augusta bit će vrijeme i za neke sorte kruške. Jabuka na red dolazi u septembru. Rano je za konačnu procjenu sezone, ali prijedorski proizvođači računaju na dobar rod. Ni plasman ih ne brine. Voće će prodati domaćim marketima, tržnici i piljarama, dok će dio prinosa otkupiti poljoprivredna zadruga kooperativa. S cijenom proizvođači moraju kalkulisati, jer kako kažu, po realnoj ne bi imali kome prodati voće. Poskupilo se sirovine. Poskupilo je ono što mi moramo uzeti. Đubrivo, zaštitna sredstva, gorivo, to je poskupilo. Ali uvijek je bilo ono kad mi imamo taj naš proizvod, mi ne možemo ni blizu toliko da dignemo cijenu njega. Jednostavno ne bi imao niko da kupi taj proizvod. Ne bi. Tako da, hajde kažemo, očekujemo malo veći u cijenu nego inače, ali iskreno da budem, ne očekujemo ono stvarno cijenu kako bi trebalo da bude. Veoma je važno prepoznati kada je pravo vrijeme za berbu voća, napominju u područnoj jedinici resora za pružanje stručnih usluga u poljoprivredi u Prijedoru. Konkretno, kod kruške sorti Santa Maria i Viljamovka, dobra praksa je da se prvi prolazak u berbi obavi ranije, pogotovo tamo gdje su stabla prerodila, kako bi se ostatku plodova dalo vremena da ukrupnja. Često naši uzgajivači naprave grešku pa beru kada je voće zrelo na grani. Mi znamo da za ove dvije sorte je karakteristično da se one beru u fazi tehnološke zrelosti. A tehnološka zrelost znači da je ona malo zelenija u periodu kada se bere i da se ona u toku skladištenja u stvari dodatno dozrije. Iz resora najavljuju projekat koji je rezultat saradnje vlada Republike Srpske i Mađarske, a odnosi se na podršku u nabavci poljoprivredne mehanizacije. Znači, isključivo se radi o priključcima, uslove da budu mađarske proizvodnje, u poziv ne ulaze traktori. U tokom augusta bit će organizovana serija predavanja i informativnih sastanaka sa poljoprivrednim proizvođačima. Očekivani povrat sredstava za nabavku priključaka je 70% u odnosu na ostvarenu investiciju. Poljoprivredni proizvođači moći će da se prijave na javni poziv u periodu od 1. septembra do 15. oktobra.